Stručnjaci istorijskog arhiva pomno prate sve novine na polju arhivistike i istoriografije, kaže direktorka ove ustanove Ivana Kostadinović i dode da je za njih posljednjih dana bilo značajno učešće na Međunarodnom savjetovanju arhivista u Čačku. Pored kontinuiranog praćenja svih novina u ovoj oblasti, do kraja godine uplanuje realizacije još nekoliko projekata. Ono što nas čeka jeste obeležavanje dana naša ustanove, dana arhiva, koje će biti održano polovinom decembra meseca i za tu priliku spremamo publikaciju arhivsko ogledalo prošlosti koje se odnosi na predstavljanje dokumentacije o Pirutu iz 19. i 20. veka, a za čiju smo realizaciju konkurisali i dobili sredstva kod Ministarstva kulture i informisanja u ovoj godini. Takođe, za, za tu priliku pripremamo tradicionalno i naš arhivski dnevnik. Do kraja godine biće promovisana i knjiga našeg istoričara Davora Lazarevića, znači istorijski arhiv je izdavač te knjige Ruska emigracija u Pirutu, a početkom sledećeg godine u januaru već smo ostvarili kontakt sa Ruskim domom u Beogradu. Knjiga će biti predstavljena i u Beogradu e, samo beograđanima i našim e, piroćancima u Beogradu u Ruskom domu. Ono što također predstoji je učešće arhiva u pripremi novog leksikona pirota za period 2010. – 2019. čime se nastavlja kontinuirana dopuna novim smernicama i podacima jedne značajne edicije za naš grad. Oformljena je radna grupa koja će narednih meseci intenzivno raditi na ovoj književnoj građi.